challenges facing not only the marine industry, but the overall economy in the world are of such a magnitude that I think a single company will not be able to solve these problems challenging us. Maritimni inovacijski klaster koju je sveučilište u Rijeci pokrenuo zajedno s grupacijom Lursen zapravo je na izraz naše želje da pokrenemo neku vrstu reinvencije jedne tradicionalne grane našeg područja, naše regije, a to je maritimna industrija, pomorstvo, brodogradnja i sve ono što je zapravo vezano uz maritimnost. And the idea of the maritime cluster is to combine the knowledge and the competence of a wide range of different industries. Osnivanje maritimnog inovacijskog klastera je potpuno u suglasju sa novim planom razvoja Primorsko-goranske županije. Primorsko-goranska županija je svjesna svoje situacije tranzicije iz industrijskog u postindustrijsko doba na tragu pametne specijalizacije regije. Naša je želja bila okupiti sve dionike koji na različite načine mogu pridonijeti transformaciji regije, upravo u području maritimnog, onoga što je vezano uz more. The technology companies from Austria, from Croatia and Germany, and we all work together, combine our knowledge to achieve these necessary goals. Naša želja da stvorimo jedan inovacijski ekosustav koji će okupljati istraživačke institucije poput sveučilišta, ali i druge centre izvrsnosti, druga sveučilišta i domaća i internacionalna koja će okupljati industriju, ali koja će okupljati i malo i srednje poduzetništvo. Cilj nam je umrežavati partnere, ono što smo mi kao ACI i Gitone napravili na projektu Porto Baroš, odnosno buduće ACI Marine Rijeka, digitalna transformacija, napraviti jednostavno Rijeku i ACI u Marinu i Gitone u Porto Barošu kao poligon za razvoj novih tehnologija, digitalne transformacije, da jednostavno Rijeku dovedemo na centar evropske izvrsnosti i da pokažemo što hrvatska pamet zna i može. More than 400 engineers working for the yachting business in Germany as well as in Croatia. And I think we all know that engineers are largely driven by solving problems or challenges that come with every one-off project. There is massively changing industry trends, market demands, sustainability topics which we need to meet as an organization as well. Jako mi je drago i ponosan sam što se jedan ovakav klaster osniva upravo u Rijeci, koja je oduvijek grad brodograditelja i pomoraca. Okupljanje mreže partnera iz Hrvatske i Europske unije dovest će ozbiljne projekte i brendirati naš grad i čitav Kvarner kao središte maritimne industrije. There are three major trends influencing the development of smart shipping. Decarbonization, which is the overreaching goal that we need to address due to our responsibility as good world citizens, is digitization and it's automation. This will change. It will make jobs in the shipping industry highly interesting and highly challenging. So we hope that if we do all this, we will attract a larger number of young, competent people to be attracted to the industry, and thereby, almost like a self-fulfilling prophecy, by getting more intelligent and better people to the industry, we will be developing it faster and better for the future. Tako da nije ni čudo da je jedna grupacija Lursen našla svoje mjesto i to jamči sigurnost i ozbiljnost klastera zajedno sa našim sveučilištem, a sa sveučilištem smo mi već u ovom proračunu predvidjeli realizaciju projekta inovacijske arene na kampusu sveučilišta u Rijeci.
yes, hydrogen is playing and will probably play a very important role in order to achieve that. And we are working on that solution since 12 years by now closely together with company Freudenberg, who is providing the fuel cells. For other applications, of course, you could consider pure hydrogen, which unfortunately has not this high energy density, but that might not actually need it, because you could have, for instance, in ferry applications, very fixed points that you meet and also have a very clear infrastructure in place. Jedinstvena je prilika da sve to napravimo tu u Rijeci i mislim da zajedno možemo to učiniti i drago mi je da smo dio svega ovoga. Rijeci, ali i čitavoj Hrvatskoj, potreban je jedan novi strateški pristup, a razvoj pametnih vještina i ulaganje u znanost i inovacije kao ključnih razvojnih smjerova maritimnog inovacijskog klastera sigurno su korak naprijed i pokazatelj da idemo u dobrom smjeru. Potencijal za to svakako imamo i u propulzivnom i ambicioznom riječkom sveučilištu i kvalitetnim obrazovnim programima kojima mlade ljude želimo pripremiti za poslove budućnosti. Projekt poput ovog na evropskoj razini iznimno me raduje jer će doprinijeti razvoju čitavog Kvarnera. Područje koje će maritimni inovacijski klaster razvijati, a posebice razvoj pametnih vještina te ulaganje u inovacije i istraživanje, uvelike mogu doprinijeti i razvoju Opatije. Svim budućim partnerima koji su voljni participirati svojim radom, trudom, poručujem da su dobrodošli u maritimni inovacijski klaster. Zajedno s njima siguran sam da ćemo pokrenuti projekte koji će omogućiti uspješan razvoj našeg grada. Dakle, više od 50 provedenih europskih projekata i više od 900 milijuna kuna provedenih investicija, Regea tim sigurno zna prepoznati dobru i kvalitetnu priču. Osnivanje maritimnog inovacijskog klastera jedna je od tih priča. Treba raditi zajedno, održivo, solidarno, javni i privatni sektor zajedno. Zato ćemo podržati ovu priču i zato se veselim suradnji u sklopu klastera.